Microsoft Network 8 konferencija ove godine okupila je preko 1000 učesnika kojima smo ove godine ponudili ukupno 92 predavanja podijeljena u 6 tematskih cjelina. Centralna tema ovogodišnje konferencije bila je kako iskoristiti vještačku inteligenciju unutar poslovnih aplikacija i kako omogućiti programerima da iskoriste našu platformu za vještačku inteligenciju kako bi razvili svoje aplikacije. Kompanije koje danas prepoznaju potencijal koji donosi vještačka inteligencija i analiza podataka imaju mogućnost definitivno da u budućnosti ostanu konkurentni na tržištu i to je definitivno jedna od glavnih poruka koju smo pripremili za ovogodišnju konferenciju. Još jedna izvrsna konferencija. Kolege iz organizacije su napravili ponovo izvrstan posao. Svake godine kad pomislim da su dohvatili neki vrh i da to ne može bolje od toga što su napravili ove godine, oni me ponovo iznenade. Mislio sam da je prošle godine to neki vrh koji ova konferencija može jednostavno zbog sredine u kojoj se nalazimo da je to top, međutim ove godine još bolja konferencija, još bolje predavači, teme, znači svake godine neki novi nivo i sve bolje i bolje. Evo nas na kraju još jedne Microsoft Network konferencije, 8. po redu. Konferencija ove godine okupila rekordan broj učesnika, definitivno se pozicionirala kao najvažniji IT događaj u Bosni i Hercegovini i jedan prepoznatljiv brand što pokazuje i stalni rast broja učesnika iz godine u godinu. I ove godine učesnici su imali prilike da čuju o najnovijim rješenjima iz Microsoftovog portfolija, iz portfolija Microsoftovih partnera. Ja se iskreno nadam da će konferencija održati ovaj trend i da se opet naredne godine vidimo u Neumu sa još većim brojem učesnika, sa još većim brojem predavanja. Posebno mi je drago što je Logosoft već 8. godinu za redom generalni sponzor te konferencije i mi namjeravamo tu vrstu saradnje i da nastavimo sa Microsoftom.